Zimska sezona na Kopaoniku otvorena je pre tri nedelje. Prema rečima predsjednika upravnog odbora MK Mountain Resorta Nikole Avrama, broj posetilaca je duplo veći nego prošle godine. Pored gostiju iz Srbije, veliki je broj ljudi i iz inostranstva koji žele da uživaju na popularnoj planini, koja se svake godine sve više razvija. Mi smo renovirali novih 59 soba u hotelu Grand, tako da smo tu unapredili taj servis. Napravili smo novu igraonicu isto u hotelu Grand, koja stvarno je po najvećim standardima. Što se tiče hotela Anđela, tu smo otvorili novi wellness and spa, jedan mali fitness, tako da generalno i Anđela je sad zaokružila svoju cjelokupnu ponudu. Osim uživanja u zimskim sportovima, oni koji budu posetili Kopaonik mogu dobro i da se provedu. Većina kafića je renovirana, a počeli su da rade i novi klubovi, Stefan Braun i Pub. Dosta iznenađenja očekuje posetioce ove sezone, a jedno od njih je i Evropski muzički festival. Ove godine ono što je isto jako bitno naglasiti je The Big Snow Festival, koji će ove godine biti drugi najveći zimski festival u Evropi. Radimo ga zajedno sa Exit timom, Thomas Cookom iz Londona i MK Mountain Resort. Tu očekujem isto negdje oko 4 do 5000 posjetilaca 6 dana. Organizatori su sigurni da će ova manifestacija pomoći pozicioniranju Srbije na mapi značajnih evropskih skijaških destinacija, pogotovo na tržištu Zapadne Evrope.